U Belegišu je svečano otvoren po savremenim standardima izgrađen objekat vrtića, jedna od kapitalnih investicija opštine Stara Pazova, u kojem boravi oko 100 mališana u jednoj grupi jaslenog i 3 grupe mališana od 36 godina. Svečanim presecanjem vrpce vrtić je zvanično otvorio Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova sa dvoje meštana Belegiša, čija su se deca upisala u novi objekat. Ponosno mogu da kažem da ovaj objekat je izgrađen za 6 meseci, znači od kad smo krenuli radove trebalo je 6 meseci da se potpuno završi objekat i sa dvorištem i sa opremom i sve, i kažem, jedan veliki događaj za selo Belegiš, koje mnoga sela možda i veća i mnoga mesta i veća nemaju ovakve objekte, a mi smo, ovo nam je drugi objekat u prethodnom periodu koji smo izgradili i još nekoliko objekata koje smo uzeli u zakup i adaptirali u vrtiće, tako da ne znam da li je Pazova jedna od retkih opština, mislim da jeste, da nema liste čekanja za upis dece u vrtić. Za ovu kapitalnu investiciju opštine Stara Pazova kamen temeljac je položen 15. jula prošle godine. Izgradnja je uspešno završena u predviđenom roku. Investicija je realizovana emisijom municipalnih obveznica opštine Stara Pazova. Vrednost projekta je 44 miliona, nešto više od 44 miliona sa PDV-om. Bruto površina objekta je 670 kvadrata, ima 14 parking mesta i sve prateće sadržaje. Završeno je, kao što je predsjednik rekao, u rekordnom roku od 6 meseci, kapacitet je 120 dece, ima 4 odelenja, jedno jasleno odelenje i 3 za predškolsku decu. Nakon presecanja vrpce, predsjednik opštine Đorđe Radinović je zajedno sa najbližim saradnicima Igorom Mirovićem, predstavnicima lokalne samouprave, opštinskih javnih preduzeća i gostiju, obišao novi objekat, gde su ga na samom ulasku dočekala brojna deca iz vrtića koja su prisutne pozdravila uz prigodnu pesmicu i kratak program. Šta ti se najviše sviđa u novom vrtiću? Pa sviđa mi se, lep je vrtić i ima puno drugara koji su meni omiljeni. Drugari su fini prema meni i što se lepo igraju sa mnom, i najviše volim da se igram sa košarku, volim da igram i najviše volim da se igram sa Mašom i Nađom i Dunjom Lanč. Kako ti se sviđa sve ovo u vrtiću, igračke, stolovi, igralište? Da, sve mi se sviđa. Najviše mi se sviđa. Šta? Pa što mi vaspitačice, uče. Đorđe Radinović, predsjednik opštine, podsjetio da je ovo samo jedna od kapitalnih investicija opštine Stara Pazova, kao i da će se ovim tempom realizovati i brojni projekti čija je realizacija planirana za naredni period.